S imenom Allaha, svemilosnog, milostivog. Svaka hvala neka je Allahu, gospodaru svjetova, svemilosnom, milostivom, vladaru dana sudnjeg. Samo tebi ibadet činimo i samo od tebe pomoć molimo. Uputi nas na pravi put, na put onih kojima si blagodati podario, a ne na put onih na koje se srdžba izlila, niti na put onih koji su zalutali.